godine u skladu sa onim što je i fokus samog sajma, to je pod nazivom Avantura počinje ovde i promocija aktivnog odmora i da kaže zdravih načina života. Mi smo ovde na objedinjenom štandu Turističke regije Zapadna Srbija pokušali da prikažemo sve one i lokalitete i turističke proizvode koja regija ima, a koje se odnose na ono, kao što sam rekao, što je u fokusu 45. sajma turizma. Pored toga, evo, da iskoristim priliku da kažem da Turističke organizacije regije Zapadna Srbija zajedno partnerstvo sa Razvojnom agencijom Tuzlanskog kartona NERD-om realizuje projekat Open Air Everywhere koji finansira Evropska unija preko programa prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina i koji je upravo odnosi se na ono što i rekao smo da je na neki način sam fokus sajma, to je aktivni odmor. Open Air Everywhere će kroz aktivnosti koje je već do sada realizovao i koje planira da realizuje na 9 lokaliteta u Zlatiborskom okrugu, kroz projekat će se izgraditi određena odmorišta, dečija igrališta, ali će se i nabaviti oprema koja će omogućiti upravo ljudima koji žele da na tim lokalitetima aktivno provode svoj odmor koristeći konkretno određenu opremu koju ćemo kroz projekat nabaviti. Pa će tako biti u prilici naravno da kampuju i rade sve one neke možda stvari koje trenutno nemamo u turističkoj ponudi, a koje je prepoznato da nedostaju, a kroz projekat će se realizovati. Projekat pokriva 9 opština Zlatiborskog okruga, znači sve opštine isključujući, ne računajući opštinu Priboj, i na svakoj od određenih u određenoj opštini će se realizovati ova od aktivnosti. One već počinju sada da se rade, već u toku je javna nabavka za sve te potrebne elemente i tako da se nadamo da će, gotovo sam siguran da će već za ovu turističku sezonu biti to sve instalirano i stavljeno u upotrebu, a mi ćemo se naravno truditi da i naravno uz pomoć vas, medija, a i na druge načine sve to promovišemo i upoznamo građane na koji način mogu da koriste tu opremu i na taj način predstavimo naše turističke potencijale, ali i za ljude i same regije da im pokažemo da, na primjer, i u Prijepolju, i u Novoj Varoši, u Bajinoj Bašti ima toliko zanimljivih sadržaja koje kroz aktivni odmor mogu koristiti i uživati u njima.